Tako bi tvoj sljedeći telefon mogao da pravi fotografije poput profesionalaca. Kao ovaj, čak i u uslovima slabog osvjetljenja. Uhvaćeni ste. Šta ako bi tvoj telefon radio u svim vremenskim uslovima? I šta ako bi mogao sve to, a uz to i izgledao tako dobro? Ne ti, druže. Sorry. I to nije sve, jer na VIP dropu dobijaš čak 50 GB prostora i neograničeni surf za tvoje cloud servise u naredne 2 godine uz Samsung Galaxy S7 i S7 Edge. VIP. Druga priča.